Aleksandar Vučić je ambasadoru Kamsvagu zahvalio na saradnji i značajnom diplomatskom doprinosu da srpsko-norveški odnosi budu dobri, stabilni i partnerski, što je posebno došlo do izražaja prilikom nedavne posete delegacije vlade Srbije Norveškoj, saopšteno je iz vladine kancelarije za saradnju sa medijima. Srpski premijer je rekao da vlada veoma ceni norvešku pomoć reformama i modernizaciji naše zemlje na evropskom putu, jer je vlada u Oslu u posljednjih 15 godina u tu svrhu izdvojila 250 miliona evra bespovratne pomoći, navodi se u saopštenju. Podsjećajući i da je ulaganje Telenora najveća strana direktne investicije u Srbiji, Vučić je rekao da sve ekonomske mere vlade imaju za cilj da podstaknu veća strana ulaganja. Norveška je kao primjer organizovane i odgovorne države jedan od uzora Srbiji, naglasio je Vučić. Ambasador Kamsvag je izrazio zadovoljstvo što je tokom ambasadorskog mandata bio svedok napretka Srbije i ostvarenja pozitivnih ekonomskih rezultata na osnovu mera fiskalne konsolidacije i drugih reformskih mera. Disciplina uvek daje rezultate, naglasio je norveški ambasador i istakao doprinos premijera Vučića pomirenju i izgradnji stabilnosti u regionu, čestitajući mu na, kako je rekao, državničkom stavu i potezima posle napada u Srebrenici, navodi se u saopštenju.